Kragujevačke privredne resurse u Budimpešti su predstavili pomoćnik gradonačelnika za međunarodnu saradnju Čedomir Štajn, pomoćnik gradonačelnika Zoran Rajović i direktor regionalne privredne komore Kragujevac Predrag Lučić. U mađarskoj predstavnici delegaciju iz Kragujevca primili su visoki zvaničnici Republike Mađarske, predstavnici nekoliko ministarstava i uglednih kompanija. Očekuje se da benefit ove posete u Kragujevcu bude vidljiv za nekoliko meseci, jer su Mađari veoma zainteresovani za privredno ulaganje i otvaranje novih radnih mesta. Za nas je izuzetno važno što je mađarska strana prepoznala Kragujevac kao grad, odakle će, pored gradova iz Vojvodine i Beograda, odakle će krenuti ka centralnoj Srbiji sa svojim ekonomskim i prirodnim planovima, a mi se nadamo da ćemo u narednim mesecima već imati konkretne rezultate ovih naših aktivnosti. Mi se nadamo da će ove naše aktivnosti upravo rezultirati novim radnim mestima i da je i naš cilj da se u Kragujevcu kroz ove investicije napravi jedna dobra poslovna klima koja će obezbediti nova radna mesta. U Kragujevcu će u narednom periodu biti potpisan memorandum sa Regionalnom privrednom komorom Mađarske i Komitetom za Zapadni Balkan koji će biti posrednici u sklapanju budućih poslova, a u našem gradu imaće i svoju kancelariju. Osim toga, u Kragujevcu će biti otvorena i kancelarija počasnog konzula Republike Mađarske. Imali smo izuzetno značajan i uspešan sastanak, potvrda je i ta da su u sastanku prisustvovali predstavnici Ministarstva spoljnih poslova Mađarske, predstavnici i direktori privredne komore Mađarske, predstavnici najznačajnijih i velikih mađarskih kompanija, tako da sve to govori da iza ovoga stoji pre svega mađarska država i to je ono što nam daje sigurnost i garanciju da će ovi projekti o kojima smo juče razgovarali biti realizovani u narednom periodu u Kragujevcu. Inače, grad Kragujevac ima tradicionalnu saradnju sa Slovačkom, Rumunijom, Francuskom i Češkom, a sa ovim zemljama realizovano je niz projekata u raznim oblastima privrednog i kulturnog života grada. U toku su pregovori za buduću saradnju sa Izraelom, a nedavna poseta Budimpešti uslovila je značajne pomake u privrednom životu Kragujevca, koji će svakako unaprediti poslovnu sliku grada, a novim zapošljavanjem i bolji standard Kragujevčana.